Kao što je koleginica najavila, Vlada Crne Gore je na današnjoj sjednici utvrdila predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o prevozu u drumskom saobraćaju kojim se propisuju način i uslovi obavljanja djelatnosti javnog prevoza putnika i tereta u drumskom saobraćaju. Osnovni razlog i cilj izmjena i dopuna ovog zakona jeste preciznije normiranje i utvrđivanje načina obavljanja autotaksi prevoza sa akcentom na uklanjanje sive ekonomije i nelojalne konkurencije u ovoj oblasti. Podsjećanja radi, krajem 2018. godine međuresorna radna grupa je zajedno sa privrednicima analizirala ovu oblast i sve što smo prepoznali kao mogućnost zloupotrebe u cilju stvaranja nelojalne konkurencije sive ekonomije ovim zakonskim rješenjem smo preduprijedili. Ono što bih naglasio jeste da se predlogom zakona propisuje između ostalog dokumentacija koja se pored već definisane zakonom dokumentacije mora nalaziti u vozilu prilikom obavljanja autotaksi prevoza, i to autotaksi legitimacija istaknuta na vidnom mjestu, ugovor o radu, poreska potvrda kojom se dokazuje da su plaćeni porezi i doprinosi za vozača, a sve u cilju uklanjanja nelojalne konkurencije koja se javljala zapošljavanjem vozača koji nemaju odobrenje za rad ili nisu prijavljeni kod prevoznika. Imajući u vidu globalni problem koji se javlja sa razvojem novih tehnologija, a to je pojava aplikacija koje posreduju u ugovaranju prevoza na način što sve vožnje dodjeljuju nelegalnim i nelicenciranim licima, a što direktno podstiče i stvara sivu ekonomiju u ovoj oblasti, prepoznali smo potrebu definisanja dispečerskih centara koji pružaju uslugu posredovanja i ugovaranja u autotaksi prevozu. Dakle, da budem jasan, nismo protiv aplikacija, naprotiv, obuhvatili smo sve načine posredovanja i ugovaranja ovih usluga uz uslov da se vožnje mogu dodjeljivati isključivo licenciranim autotaksi prevoznicima. Još jedna pojava koja je analizom prepoznata kao nelojalna konkurencija kako autotaksi prevozu, tako i međugradskom linijskom prevozu jeste renta car sa vozačem, koji je do sada bio prepoznat zakonom o turizmu, imajući u vidu da se radi o prevozu putnika koji je svuda regulisan kao javni prevoz, opredijelili smo se da ovaj vid prevoza uredimo predlogom izmjena i dopuna zakona o prevozu u drumskom saobraćaju gdje mu je po prirodi i mjesto, pa smo ovim zakonom definisali uslovi i način obavljanja ovog vida luksuznog prevoza. Navedene izmjene i dopune zakona o prevozu u drumskom saobraćaju će imati jak uticaj na smanjenje sive ekonomije i nelojalne konkurencije u javnom prevozu putnika, a rezultate uz dobru angažovanost državnih i lokalnih inspekcijskih organa očekujemo već u prvoj godini implementacije. Na izradi zakona radila je radna grupa sačinjena od predstavnika Ministarstva saobraćaja, Privredne komore i autotaksi prevoznika koji djelatnost obavljaju kao privredna društva i preduzetnici.